Dragi lijepi naši, assalamu alaikum. Dobrodošli u još jedno druženje iz islamske vjeronauke. Danas ćemo nastaviti govoriti o našem dragom poslaniku Muhammedu alejhiselatu vesselam. Naravno, nećemo pričati detalje njegovog života, kad je rođen, gdje je umro, kada je učinio hidžru i tako dalje, nego ćemo govoriti o jednoj velikoj dimenziji njegovog, ali naših života. To je briga o komšijama. U današnjoj emisiji ćemo vidjeti kako je Muhammed alejhiselam postupao prema komšijama. Da, on je bio čovjek kao i mi. Imao je komšije kao što i mi imamo svoje komšije. I nisu bili iste. Neki su bili ovakvi, neki su bili onakvi. Kao što su i naše komšije različite. To je uvijek bilo i uvijek će biti. Ali prije toga da vidimo neke osnovne crte o našem dragom poslaniku. Koje su njegove osobine? Ovo je samo dijelić. Da bismo ih sve opisali, trebalo bi nam jako, jako puno prostora i opet nisam siguran da li bismo sve završili. Muhammed alejhiselam je bio istrpljiv i blag. Naravno, kada je bilo potrebno, znao se i rasrditi, ali njegova srdžba uvijek bila opravdana i bila je kontrolisana. On se i šalio, ali mu je šala uvijek bila odmjerena. Njegove šale nikada nisu vrijeđale druge ljude. Uvijek je pomagao ljude i nikad im nije odmagao, bez obzira na sve. Uvijek je mirio ljude i nikada nije zavađao ljude. A mi imamo dosta onih koji imaju cilj da zavade jedni druge, jel tako? Muhammed alejhiselam to nije nikada radio. Obilazio je bolesne i nikad ih nije zapostavljao. Nije čekao da ljudi ozdrave pa da kažu planirao sam te posjetiti, ali nisam stigao. Pazio je svoje komšije i nikada nije narušavao komšijske odnose i nikada nije prekinuo komšijsku relaciju sa bilo kim i nije se desilo da nije govorio sa komšijom, bez obzira šta su mu komšije radile. A u ovom druženju ćemo vidjeti jednu čudnu pojavu. U svom komšiluku imao jednu ženu. Ženu koja je bila starija, bila je u godinama, i jako mnogo je voljela svoje kipove, svoje idole, svoje kumire. Kada je čula da Muhammed alejhiselam govori o jednom Bogu i da su kumiri laž, da su to obični predmeti napravljeni od drveta, kamena i ostalog, bila je jako povrijeđena i smatrala je da Muhammed alejhiselam vrijeđa njene bogove. Našavši se tako uvrijeđena, odlučila je da se osvijeti Muhammedu alejhiselatu vesselam. Smatrala ga je bezobraznikom, drznikom, uzurpatorom koji se usuđuje uzurpirati i vrijeđati njene omiljene bogove. Pošto je bila žena, nije znala kako da mu se osvijeti, nego bi svako jutro prije nego što sunce grane, uzmi metlu, počisti svoju kuću, svoj stan, sakupi sve smeće koje bi imala u kući, a onda bi fino, lijepo čekala da naiđe Muhammed alejhiselam. Skovala je vrlo opasan plan. Skovala je plan da kad naiđe Muhammed alejhiselam, da mu to smeće istrese na glavu. Sama je bila svjesna da ga nikada niko nije vidio ljutog. I dobro je procijenila po svojoj kalkulaciji da kad ono silno smeće padne na glavu Muhammed alejhiselatu vesselama, da će iz njega probiti erupcija gnjeva, bijesa, ljutnje, da se okrenuti prema njoj, možda je početi psovati i govoriti sve najgore. A ona mu je spremila zamku da će tada zaplakati, da će reći pogledajte šta radi ovaj čovjek i da će cijela Meka vidjeti kako Muhammed alejhiselam u stvari samo se pretvara, a nije uopšte tako veliki kao što se predstavlja. Što je osmislila, to je i uradila. Čekala je strpljivo na balkonu svog stana i primijetila je Muhammed alejhiselama kako ide prema Kabi da obavi sabah namaz. Kako prolazi pored njene kuće, ona je sva sretna, zadovoljna, uzela svoju kantu sa smećem, istresla je fino, lijepo, precizno, direktno na glavu Muhammedu alejhiselatu vesselamu, iščekujući sada njegovu bijesnu, energičnu reakciju. Međutim, Muhammed alejhiselam, kada je vidio da je to stara, nejaka žena uradila prema njemu, samo je otresao svoju odjeću, od toga i nastavio dalje bez i jedne jedine riječi, čak bez jednog jedinog mrklog pogleda. Molim vas, budite oprezni. Ovo nije radio odrastao čovjek koji bi zasluživao da Muhammed alejhiselam obavi vrlo ozbiljan razgovor sa njim. Ovo je radila žena. Djeca u Taifu, kada su gađala Muhammed alejhiselatu vesselam kamenjem, jel Muhammed alejhiselam se sageo pa uzvratio kamenjem na tu djecu? Nije nikada.
Sada je jedna žena, starica, iz svojih čudnih misli odlučila da istresa smeće na glavu Muhammed Ali Salatu Veselam. A što je naumila, to je uradila. Muhammed Ali Salam je bio duboko svjestan toga, jednostavno otresao je smeće, nastavio ulicom svojom putanjom ići dok nije došao do Kabe, tamo je obavio sabah namaz, nakon toga se vratio u kući i tako dalje. Međutim, žena je njegovu reakciju protumačila kao strah, misleći da je on toliko jadan, toliko uplašen, da nema hrabrosti čak ni u oči pogledati jednoj ženi i da nema moći ni snage da je odbrusi onako žestoko, muški, da joj kaže kako to nije u redu i tako dalje. Zbog toga je odlučila da bude uporna. Svako jutro je mela svoje smeće, čekala Muhammeda alejhi salatu vesselama i kad god bi ona iđe do džamije, ona bi fino, lijepo njemu na glavu to istresi. Muhammed alejhi salam bi nastavljao svoju reakciju, dakle, nije se poturao, nije očekivao to, ali ako bi slučajno padne, samo bi se otresi i nastavio dalje ići. Međutim, jedne prilike Muhammed alejhi salam je prolazeći pored te kuće vidio da nema žene na balkonu, a ranije učio dove i molio Allaha Đelešanu da otvori njeno srce, da prosvjetli njen um i vidio da je nema. Spazajući da je nema, dobro se zapitao šta je u pitanju. Znao je da se nešto desilo, ali nije znao šta. Nije čuo nikakvu informaciju da je žena umrla. Jedina opcija koja je preostala bila jeste da je žena bolesna. Naravno, obavio je sabah namaz i u povratku sa sabah namaza došao je do vrata, pokucao fino lijepo na vrata i s druge strane se čuo nemoćni, bolesni glas. Ko je? Pazite sada ovo. Muhammed je Allahov poslanik. Mi učimo kelmi šehadet. Ešhedu an la ilaha illallah ve ešhedu ene Muhammeden abduhu ve rasuluhu. I uvijek je za sebe govorio da je Muhammed Rasulullah. Sada kada dolazi na noge ovoj ženi koja ga uznemirava svako jutro, koja ga pita ko je, on kaže Muhammed ibn Abdullah, Muhammed sin Abdullahov. Uopće ne želi da provocira tu ženu da je on Allahov poslanik, jer ona svakako ne vjeruje u to. Ne želi da naglašava, jer to bi za nju bila provokacija. Dragi naši, nemojte nikada provocirati druge ljude. Nemate nikakve potrebe za to. Oni koji vas cijene i prepoznaju, znaju zašto vas cijene i prepoznaju. Jedna žena se uplašila. Onako bolesna, mislila je da je Muhammed a.s. čekao priliku da joj se sada osvijeti dok je ona bolesna na postelji i da je došao da namiri sva ona uznemiravanja koja mu je ona priređivala u proteklom periodu. Upita ga šta želi da, a on je jednostavno došao da pita šta je sa njom, kako je. Kada je čula njegov blagi, lijepi, ljubazni glas, rekla je uđi i Muhammed a.s. ulazi da vidi, da se raspita za njeno zdravlje. Kada je vidio koliko je bolesna, pita je mogu li ti šta pomoći, mogu li nešto učiniti za tebe. Ona je iznenađena njegovom prelijepom pojavom, njegovom smirenošću nakon toliko i tako groznog uznemiravanja, njegovom ponudom da joj pomogne u bolesti, a pošto je bila jako bolesna i žedna, zatražila je malo vode. I Muhammed a.s. ustaje, daje joj vodu, ona pije vodu. I dok je ona pila vodu, Muhammed a.s. moli Allaha Đelešanu da uputi na pravi put, da rasvijetli njen mozak i otvori njene srce za istinu. Žena kada je primijetila toliku plemenitost, duboko se izvinila Muhammedu a.s. i zatražila oprost za to svoje nerazumno ponašanje. A Muhammed a.s. bi nakon toga svakog dana dolazio, čistio bi njenu kuću, prije sabaha uđi u kuću, očisti, izmeti, pripremio je hranu, pripremio je vodu i tek nakon toga bi išao na sabah namaz. Sve dok žena nije stala na noge. Kada je žena ozdravila, kada je vidjela svoj narod kako se odnosi prema Muhammedu a.s., kako se ona odnosila, a kako je taj veliki čovjek joj vratio, nakon toga je istog trenutka prihvatila islam. Muhammed a.s. nije pričao velike priče. Nije mnogo vazio, njegov glavni vaz je bilo njegovo prelijepo ponašanje. I još jedan detalj iz njegovog ponašanja. Jedne prilike jedan drugi siromašni komšija mu donosi grožđe. Želi siromašni komšija da ga počasti sa grožđem. Muhammed a.s. se nalazi u društvu, uze jedan groz, proba ga, pojede ga, uze drugi, pojede ga, uze treći, pojede ga.
I zanimljivo uradi nešto što nikad ranije nije uradio. Sam je pojeo cijeli grozd. Zahvalio se naravno čovjeku na tom grožđu, čovjek je sav sretan otišao od njega, a prisutni ashabi kažu: Allahov poslaniće, što nas ne počasti, što nam nisi dozvolio da i mi jedemo malo? A on im kaže: dragi moji, ovaj siromašni čovjek nije imao novca da kupi kvalitetno grožđe, nego kupio kiselo grožđe. Da je vama ponudio kiselo grožđe, vi biste grimasama svog lica rekli mu da je to kiselo, da je bezvrijedno, možda biste nešto loše rekli, iskritikovali čovjeka i duboko bi povrijedili njegove emocije. Ja cijenim njegovu plemenitu namjeru, pojeo sam to grožđe i sačuvao sam emocije tog čovjeka. Dragi i lijepi naši, ovo je bilo samo nekoliko primjera iz života Muhammeda alejhis selama koji vam najljepše opisuju kakav je bio naš poslanik. Mi imamo veliki zadatak. Imamo zadatak da budemo kao on. Znam da je teško, ali znam da nije nemoguće. Pa živi bili, trudite se da budete što sličniji našem dragom poslaniku Muhammedu alejhis selamu i da svojim ponašanjem mijenjate druge ljude. Do novog druženja iz islamske vjeronauke, hvala vam na pažnji i assalamu alaikum.